Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Gledate vijesti BIR televizije. Izraelska vojska priznala je da su njeni vojnici eksplozivom minirali i uništili rezervoar vode u Rafahu na jugu pojasa Gaze. Ukupan broj ubijenih Palestinaca od 7. oktobra prošle godine porastao je na 39.363 Palestinca. Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine je na sjednici usvojio set boračkih zakona, među kojima je i zakon o povećanju boračke naknade za avgust i retroaktivno za juli. Ukupno povećanje za 2024. godinu je 6,55%. Iz udruženja Pokret majke enklave Srebrenice i Žepe odgovorili su na neosnovane insinuacije ministra unutrašnjih poslova Srbije Ivice Dačića o navodnim ešalonima mođahedina u Bosni i Hercegovini. Majke enklave Srebrenice i Žepe su ove tvrdnje odbacile kao neosnovane, te Dačića upitale šta je sa izručivanjem ratnih zločinaca koje Srbija štiti već godinama. Na lokaciji Koričanskih stijena na planini Vlašić u augustu 1992. godine streljana su 224 logoraša koji su prethodno dovedeni na lokalitet egzekucije pod izgovorom odlaska na razmjenu. Uskoro će biti objavljena knjiga Koričanske stijene, kamena grobnica autora Jasmina Medića i Muje Begića. Novi pravilnik o zabrani pušenja u Federaciji Bosne i Hercegovine stupio je na snagu 13. juna ove godine i detaljno propisuje uslove za posebne prostore i prostorije za pušenje. Zabrinjavajuće je potpuno kršenje zakona o kontroli duhana kada je riječ o promociji proizvoda u blizini obrazovnih institucija, tačnije osnovnih škola i vrtića. Islamski kulturni centar Gazi Husrebeg u Klagenfurtu, u čijem sastavu djeluje novo izgrađena džamija Cvijet Srebrenice, obilježio je jubilej 30 godina rada džamata. Islamski centar u Klagenfurtu je u završnoj fazi izgradnje pored novo izgrađene džamije. Zbog zagađenja rijeke Sene, organizatori olimpijskih igara u Parizu su objavili da bi takmičari mogli ugroziti svoje zdravlje ukoliko bi plivali u njoj, te su odlučili da je najbolje da takmičenje odgode za sutra. Nedavna jaka kiša utjecala je na nivo kvalitete vode u Seni. Opširnije u večerašnjem dnevniku. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum.